Čuli ste himne Srbije i Kazahstana, što znači da je na redu četvrtfinale na mini euru i verovatno najzanimljivije i najujednačenije. Veliki je ulog, naravno, sam plasman u polufinale gde već čeka selekcija Engleske. Vidite i sudije koje će deliti pravdu na ovom meču. Inače, Srbija je zauzela mesto broj 1 u verovatno najjačoj grupi na mini euru, grupi D, zahvaljujući pobedama protiv Turske i Mađarske, odnosno Azerbejdžana i nerešenim rezultatom sa reprezentacijom Češke kada je bilo 1-1. Sa druge strane, Kazahstan je slavio protiv Albanije 1-0, Irske 3-0 i zahvaljujući nerešenim rezultatima sa Bugarskom i Bosnom i Hercegovinom kada je bilo 1-1 oba puta, izborio je drugo mesto u grupi C i na taj način i plasman u četvrtfinale. Kažem, jako zanimljiv okršaj i već u najavi meča jasno je da nas očekuje jako težak i neizvestan duel ovde. Kazahstan je 2016. osvojio mini euro i to je najveći uspeh, naravno, ove reprezentacije. Mini euro koji je igran u Mađarskoj, kažem, te 2016. godine. Srbija nije imala većih i ozbiljnijih rezultata na ovom takmičenju i ovo četvrtfinale je za sada najbolji rezultat koji je ostvarila selekcija Srbije, koja će igrati na ovom meču u crvenim dresovima, na drugoj strani u crveno-beloj opremi reprezentacija Kazahstana. Jedan tvrd u najavi i neizvestan meč, to sam rekao. Kazahstan koji je primio samo dva gola na ovom šampionatu i oba pogotka i protiv Bugarske i Bosne i Hercegovine u posljednjim trenucima susreta kada je malo ekipa pala energetski i pala je malo i koncentracija tima. Inače, Kazahstan možda i najtvrđa odbrana na ovom euru. Ipak Srbija pokazala da može da igra protiv najboljih bez poraza, je došla do ovog četvrtfinala. Posebno impresivni rezultati, pobjeda protiv Mađarske 1-0 i remi sa Češkom 1-1. Počinje okršaj, Srbija će imati prvi posjed na centru Nebojša Desnice. U reprezentaciji Srbije selektor Rajko Andrić se odlučio za sljedeće igrače: Đaković, Crnoglavac, Pavlović, Radovanović, Klajić, Desnica, Guberinić, Tomčić, Štokić, Jovičić, Celin i Milanov. Prvi aut za Srbiju izveo je Štokić, momak koji je postigao tri pogotka i sa Tomčićem je najbolji strelac selekcije na ovom mini euru. Na drugoj strani, Kazahstan veoma nezgodan iz kontranapada i nekoliko kvalitetnih igrača. Ovaj klizeći start koji nije dozvoljen, tako da će biti indirektan udarac za Srbiju. Posebnu pažnju bi trebalo obratiti na igrača sa brojem 2. U pitanju je Didar Sidibek, koji je postigao 3 pogotka, Bradasilov 2, a Karagulov 1 za sada na ovom šampionatu. Đorđe Celin u kadru, momak rođen 87. godine, jedan od ključnih igrača Srbije kada je u pitanju defanziva. Nekoliko grešaka i na jednoj i na drugoj strani, što je manje više logično. Na startu duela još igrači nisu dovoljno dobro zagrejani, a rekao sam, ulog je veliki ovde, pa ne bi trebalo očekivati neki prelepi fudbal, jer je samo rezultat u prvom planu. Na golu Srbije Marko Đaković, videli ste jedan zanimljiv i pametan potez Čedomira Tomčića, koji je mogao da dođe do lopte, ali smatrao je da je sigurnije da je pusti da izađe u aut, nego da potencijalno otvori kontru protivniku i Kazahstanci su taj aut već izveli. Lopta kod Valijulina. Nema ovde prostora za udarac iz daljine. Ahmet Saripov je tu bio. Tomčić bolji u ovom duelu. Kontra Srbije. Nema prekršaja. Nastavlja se napad. Sve do ove greške koju je načinio Nebojša Desnica. Jedan od fudbalera koji su rođeni 87. godine. Pored njega i Tomčić i Celin i Milanov. Isto godište u selekciji Srbije. Selektor Kazahstana Vladimir Kravčenko, jedan zanimljiv lik. Čovek rođen u Rusiji, ali gotovo svoj čitav život proveo je u Kazahstanu i stigao je do mesta selektora mini fudbal reprezentacije. Najbolji golman verovatno na prvenstvu, Raul Natantajev, čovek koji je fantastičan i kada je u pitanju igra nogom, ali i na golu je veoma atraktivan i spreman na razne bravure kako bi sačuvao svoju mrežu. Samo dva gole je primio za sada i to je rezultat vredan pomena. Đaković nesiguran, ipak
izbacio loptu u korner, prvi udarac iz ugla za reprezentaciju Kazahstana ovde. Često ćete vidjeti Jatan Tajeva kako prelazi na polovinu protivnika, pogotovo ako Srbija bude bila u vođstvu. I na taj način golman Kazahstana pravi višak za svoje izabranike. Kakva odbrana Đakovića i velika prilika, najbolje na meču. Šutirao je Valijulin, čini mi se. Vidjet ćemo to na uspravnom snimku. Ne, to je bio Karagulov. Naubek Karagulov postigao jedini pogodak protiv Bosne i Hercegovine u remiju, zahvaljujući kojem je Kazahstan prošao u četvrtfinal. U slučaju poraza u tom meču dalje bi prošla Bugarska, tako da su već jedan eliminacioni duel imali izabranici Vladimira Kravčenka na ovom šampionatu. Valijulin, njegovi driblinzi, višak ima Kazahstan, ipak vratili su se dobro defanzivci Srbije i otklonili opasnost, a bit će i aut za izabranike Rajka Andrić. Bitno je ovde odigrati čvrst u odbrani i ako je tu ikako moguće postići prvi pogodak kako bi se malo Kazahstan otvorio, kako bi morao da krene i Atan Tajev, jer ekipa koja prvo ovde dođe do vođstva bit će u velikoj prednosti, samim tim što ne bi trebalo očekivati veliki broj golova. Prilika za Kazahstan, prečku pogađa Ahmed Saripov, kakav je to udarac bio, Đaković se nije ni pomerio, ali imao dosta sreće, mesto gde se spajaju prečka i stativa. Pogodio igrač sa brojem 7 u selekciji Kazahstana. Prednost za Kazahstan bi mogla biti ta što ovi igrači imaju više iskustva kada su eliminacioni mečevi na mini euro u pitanju. Manje više ista ova selekcija, odnosno ovi igrači su stigli do Evropskog prvenstva 2016. godine kada su osvojili zlato. I to iskustvo je u ovom trenutku neprocenjivo. Srbija prvi put u četvrtfinalu, ali Srbija je dosta toga pokazala na ovom mini euro i trebalo bi očekivati da izabranici Rajka Andrića imaju snage i municije i za ovaj okršaj sa Kazahstanom. Atan Tajev, njegova duga lopta, Tomčić interveniše samo za trenutak. Kenze Gulov, aut će biti za Srbiju. Kazahstan je bolje ušao ovaj okršaj. Dve dobre prilike, jedna odbrana Đakovića i kod drugog šuta malo sreće, odnosno okvir gola. Ali najbitnije je da promene rezultata nije bilo. Za Garganov, igrač sa brojem 8, izuzetno bitan u selekciji Kazahstana. Taj Bisarov namješta se na levu nogu, nije previše opasan iz ove pozicije. Dobro odbrano je odigrao Ivan Štokić. Tri pogotka, to sam već rekao, Štokić, tri Tomčić. Dva najbolja strelca u selekciji Srbije, dva gole postigao Radovanović, a jedan Nebojša Desnica. Srbije 9 pogodaka za sada, Kazahstan samo 6, ni jedni i drugi nisu među najefikasnijim selekcijama na ovom šampionatu, ali su među najboljim odbranama. Kazahstan je primio samo dva gola, Srbija jedan više. Posebno ti podaci dobijaju na snazi kada se uzme obzir da su grupe C i D bile znatno jače od A i B i da su i Srbija i Kazahstan igrali sa ozbiljnim protivnicima kako bi uopšte i došli do četvrt finala. Kenze Gulov, Atan Tajev ponovo se pridodaje napadu i pokušava da stvori višak na polovini protivnika. Grigorjev greše. Kazahstanci, ovo su situacije koje reprezentacija Srbije čeka. Morao je brže da se oslobodi lopte. Celin, šut na drugoj strani. Interveniše Štokić. A onda i Tomčić. Videli smo i selektora Kazahstana, u pitanju je Vladimir Kravčenko. O njemu sam pričao nešto ranije. Korner broj 2 za šampiona Evrope iz 2016. godine. Stefan Radovanović izuzetno bitan u selekciji Srbije i najmlađi fudbaler u
ovoj selekciji, momak rođen 95. godine. Goal out je i lopta će biti za Đakovića, iako traže prekršaj reprezentativci Kazahstana, tačnije to traži Kenzegulov. Do njega i Celina. Velika prednost srpskih reprezentativaca je ta što su mnogo fizički snažni i to bi mogli da iskoristi izabranici Rajka Andrića. Celin možda prilika za šut. Celin i dalje. Spoljni deo mreže. Najbolja šansa za Srbiju u 9. minutu. Otvorio se prostor za Đorđa Celina. Ahmet Saripov. Karagulov. Tomčić. Brzo su izgubili srpski reprezentativci loptu. Tigumbajev. I još jednom Tigumbajev. Greši Ahmet Saripov. A Tigumbajev bez mnogo razmišljanja loptu šalje u aut. Igrač više u napadu za Kazahstan. Sreće za Srbiju i spoje suviše lako Nikola Pavlović. Tomčić. Poslednji je loptom igrao, pomišljenju sudija Karagulov. Sve se to desilo ispred klupe Kazahstana i morat će Kravčenko da smiri rezervne igrače. Guberinić. Prilika za Srbiju, velika šansa, kakav promašaj. Upravo je Veselin Guberinić bio ispred gola i najbolja akcija Srbije u dosadašnjem toku susreta. Dupli pas sa Pavlovićem i kakva prilika, Atantajev je već bio savladan. Ali dosta sreće za njega u ovoj situaciji, šteta zaista. Moram biti iskren i priznati da je i Kazahstan imao sjajne prilike, ali ova je bila posebno dobra i kvalitetna. Abdrasilov. Prazan je gol, možda prilika da se lobuje Atantajev, ali koliko je brz čuvar mreže Kazahstana i kada god pogreši, on se u 2-3 koraka vrati i sačuva svoju mrežu. Karagulov. Abdrasilov. Atantajev, kada god nema i rešenja, lopta ide pozadi. Darabajev. Ukoliko duel bude završen bez pobednika, u 40 minuta izvodit će se 11 terci kao na utakmici Engleska-Rumunija. Odnosno, Engleska-Ukrajina, pardon. Englezi su tu prošli u narednu fazu takmičenja. Brani Đaković, nije bio dovoljno dobar udarac Ahmet Saripova. Dupli pas. Guberinić, prilika za Srbiju. Još jednom atraktivan pokušaj desnice. Od svega će biti samo korner. Malo se Srbija oslobodila pritiska i mogla sada da dođe i do vođstva. Valijulin, a onda i Atantajev. Ušli smo u drugu polovinu prvog poluvremena i dalje bez golova, iako je pogodaka mogla da bude. Ahmet Saripov. Oštar start, na zemlji je ostao Kenzegulov. Na povredu se žali Ivan Štokić. Nadamo se da nije ništa ozbiljno. Došlo je do sudara glavama. Nakon isteka 20. minuta sudija će nadoknaditi izgubljeno vreme, bar deo njega. Nije mi jasno šta sada traže. Kazahstanci, je bio klasičan sudar glavama, nije bilo nikakve namere prilikom ovog prekršaja Ivana Štokića. Evo još jedan te situacije.
tačnije faul je načinio Celina. Sudarili su se Štokić i Karagulov. Dobio zaista nezgodan udarac u glavu, jako nehotice, ali moraće da bude ukazana pomoć Karagulov. Vidimo i navijače jedne i druge selekcije. Očigledno je povreda nešto teže prirode. Pobednik ovog meča igraće u polufinalu protiv selekcije Rumunije, dok će se u prvom polufinalu od 13 časova sastati Rumunija i Češka. Rumunija za sada 6 puta osvajač mini eura. Ovo je 9. put da se održava evropsko prvenstvo u mini fudbalu. Dakle, Rumunija 6 puta osvojila i to u prvih 6 navrata kada je održavan mini euro. U Slovačkoj, Rumuniji, Moldaviji, Grčkoj, Crnoj Gori i Hrvatskoj. 2016. u Mađarskoj je najbolji bio Kazahstan, a godinu dana kasnije Rusija, koje nema ovde. Iz prostog razloga jer se na mini euro dolazi specijalnom pozivnicom organizatora. Pošto je prvenstvo organizovano u Kijevu, sami zaključite zbog čega nema branioca trofeja ovde. Postoji priča da će naredne godine, odnosno 2019. prvenstvo biti održano u Moskvi. Nema još zvanične potvrde toga, duel je nastavljen. Biće nadoknađen ovaj period izgubljenog vremena u prvom poluvremenu, tako da možemo očekivati bar još 60 sekundi nakon isteka 20. minuta. Aut će biti za Srbiju. Guberinić. Celin. Još jednom desetka Srbije sa loptom. Ispred njega iskusni Grigorjev. Novi aut. Prvi desetak minuta je pripalo u potpunosti Kazahstanu. Srbija se u poslednjih 5 oslobodila pritiska i stvorila 3 dobre prilike pred golom Atantajeva, ali on i dalje nije savladan ni jednom na ovom mini euru u prvom poluvremenu. Oba gola koje je primio, primio u poslednjim trenucima susreta sa Bugarskom i Bosnom i Hercegovinom po 1. Nema za sada kapitena Dara Bajeva i nismo ga videli ni jednom na terenu. To je popriličan hendikep ukoliko je u pitanju neka povreda, jer je Dara Bajev bio verovatno najbitniji igrač u defanzivi Kazahstana na ovom prvenstvu. Lopta izašla u gola, u dobar posao odradio je Celin, ali i Marko Đaković koji je izašao sa gola i zagradio loptu, pustio je da izađe u golaut. Guberinić, Pavlović, Celin se okreće, malo se i okliznuo. Teren danas u znatno boljem stanju nego li juče u posljednjem kolu grupne faze kada su igrači teško mogli da se zadrže na nogama jer je kiša padala između srede i četvrtka u Kijevu. Kiša je najavljivana i za subotu, ali u večernjim časovima nadamo se da neće praviti probleme ovde na mini euro. Polufinala sutra u 13 časova i 14 i 15, odnosno 14 časova i 15 minuta. Veliko finale od 21 čas istog dana. Celin, Guberinić, 3-2 situacija pred golom Kazahstana. Tomčić i dalje Tomčić, prilika je za Srbiju. Kako nije Nikola Pavlović uspio ovde da prihvati loptu? Da jeste, to bi bila sjajna prilika da se dođe do vođstva. Srbija bolji tim u drugom delu prvog poluvremena. I dalje bez golova ovde. Ahmet Saripov. Atantajev. Umalo da pogreši golman Kazahstana. Dobar pritisak fudbalera Srbije. Tomčić žuri da izvede ovaj aut. Tomčić još jednom iz prve. Prilika je za Srbiju. Namešta se
Radovanović, korner od svega, Tantajev još jednom dobar na gol. Sjajna intervencija Tantajeva. Po mojoj proceni najbolji golman na šampionatu. Guberinić izveden korner i moglo je da bude opasno. Oprezan Đaković. Ne prima loptu Pavlović, a van terena izbacuje taj Bisarov. Poznat je već jedan polufinalni par, dakle Engleska će igrati protiv selekcije Češke. Pobednika ovog okršaja čeka reprezentacija Rumunije. Taj Bisarov na stranu lopta, interveniše Celin. Opasnost je tek sada otklonjena. Guberinić izbacuje loptu out. 20. minut prvog poluvremena počinje. Vidjet ćemo koliko će se još igrati u ovom delu. Bilo je nekoliko prekida i verovatno će biti bar 60 sekundi nadoknade. Atantajev ne sme ovo da se dešava pred golom. Kakva greška. Pala je koncentracija reprezentacije Srbije u posljednjim trenucima i Karagulov postiže svoj drugi pogodak na takmičenju, drugi na drugom u zastupnom meču. Pala je koncentracija i nije se snašao tu Crnoglavac. Pored njega je bio i Celin, jeftino primljen gol u najgore mogućem trenutku. Vidjeli ste i na primjeru Bosne i Hercegovine da kada primite gol u posljednjim trenucima prvog dela, da obično padne koncentracija i moral u nastavku, pa dođe i do novih problema. Nadamo se da će Srbija ovde uspeti da prevazići ovu trenutnu situaciju. Celin, Tomčić, istekao je 20. minut. Biće još vremena bar za jedan napad Srbije. Đaković. Pokušaj Radovanovića nije bio dobar. Atantajev. Ahmet Saripov. I dalje nema Darabajeva. Udarac iz daljine. Celin pa Đaković. Tomčić. Celin. Požutvon je bio desnica. Međutim, nije ni bio blizu te lopte. Ističe i prvi minut nadoknade, Atantajev. Nurbek Karagulov se izjednačio sa Sidibekom. Obojci imaju po tri pogotka na ovom šampionatu. I zanimljivo, samo tri igrača su postizala golove za Kazahstan. I dalje se igra. Da, vidimo još jednom tu situaciju. Zaboravljen na drugoj stativi je bio Grigorjev. Asistencija za njega, pogodak za Karagulova. Tomčić. Prilika za Srbiju 1-1. 22. minut, odnosno drugi minut nadoknade. Najlepša akcija u prvom poluvremenu. Stefan Radovanović je strelac, asistenciju je upisao Veselin Guberinić. Pravi trenutak da se dođe do izjednačenja. Fantastična akcija koja realno nije mnogo obećavala, ali je Tomčić uradio veliki posao. Stigao loptu, vratio je u igru. Atantajev ovde nije mogao ništa da uradi. Radovanović postiže treći gol na ovom šampionatu. Srbija stiže do izjednačenja i u drugom poluvremenu krećemo od nule. Vidite i strelce Karagulov u 20. minutu, u drugom minutu nadoknade Radovanović 1-1. Pauza od neka 3 minuta, pa onda se slikom ponovo vraćamo u Kijev.
Nakon prvih 20 minuta, Kazakstan 1, Srbije 1, četvrto i poslednje četvrt finale. Poznata su tri tima koja će igrati u polufinalu. Engleska-Češka sutra od 13 časova na istom kanalu. Rumunija čeka boljeg iz ovog okršaja. Nešto nije u redu sa golmanom Srbije, Markom Đakovićem. On ima neki problem i bit će mu ukazana pomoć. To bi bio zaista veliki hendikep za Srbiju, ali najbitnije je da sa Đakovićem bude sve u redu. Momak rođen 88. godine. Da li ima problem sa povredom noge ili je nešto drugo u pitanju? Zbog toga i drugo poluvreme nije još počelo. U prvom je poveo Kazakstan pogodkom Karagulova. Dosta jeftino je Srbija primila pogodak. Evo te situacije u 20. minutu, a onda u drugom minutu nadoknade na sličan način je i selekcija koju sa klupe predvodi Rajko Andrić uzvratila. Asistencija Guberinića i treći pogodak na prvenstvu postigao je Radovanović. Po tri gola Radovanović, Tomčić i Štokić. Jedan za desnicu za sada na ovom mini euru kada je u pitanju reprezentacija Srbije. Na drugoj strani, samo tri igrača u Kazahstanu su postizala pogodke. Tri Sidibek, dva Karagulov i isto toliko Abdrasilov. I dalje nije jasno šta se dešava sa Đakovićem. Poluvreme će početi sa rezervnim golom Srbije, očigledno u pitanju je Siniša Milanov. Prva greška za Kazahstan u nastavku. Radovanović, Tomčić, Čedomir Čeda Tomčić, verovatno najbolji i najkorisniji igrač Srbije na ovom evropskom prvenstvu. Korner prvi u nastavku imaće Srbije. Prvi put vidimo kapitena Kazahstana Dara Bajeva. On je posljednji igrao ovom loptom. Guberinić ka Tomčiću, ali izuzetno loš pas, samo da ne razviju kontru fudbaleri Kazahstana. Kakva greška i bit će to novi korner. Ponovo je Darabajev izbacio loptu van terena. Darabajev koji je postigao zanimljivo jedan autogol na ovom šampionatu. Je to nakon kornera protiv Bugarske, kada ga je lopta pogodila i prevarila Atantajeva. Sada izbacuje loptu u polje Darabajev. A opasnost otklanja Grigorijev. Pavlović i Abdrasilov. Na kraju Atantajev izlazi kao pobednik iz tog okršaja. Ahmed Saripov. Aut je za Kazahstan. Izvešće ga strelac jednog pogotka za sada. U selekciji koju predvodi Vladimir Kravčenko. U pitanju je Nurbek Karagulov. Atantajev. Abdrasilov. Novi aut, ovaj put sa druge strane. Atantajev. Abdrasilov. Sličan početak drugog kao i prvog poluvremena. Lopta uglavnom kod Kazahstanaca i ponovo taj okvir gola. Mnogo sreće za Milanova. Šutirao je još jednom Karagulov. Opasni su Kazahstanci, vidite iz kakvih pozicija oni mogu da zaprete. Malo sreće za Srbiju. Celin. Ukoliko duel bude završen bez pobednika, odnosno ukoliko ne budemo dobili pobednika nakon 40 minuta igre, šutiraće se penali. Takva situacija je već viđena u okršaju Ukrajine i Engleske, kada je Engleska ipak slavila. Abdrasilov, Milanov. Mislim da ovo nije bilo dobro rešenje Radovanovića, da je imao bolju opciju. A ovo je još jednom okvir gola koji je pogodio Ahmed Saripov. Prebacio je loptu sa leve na desnu nogu i onda
raspalio. Ništa tu Siniša Milanov nije mogao da učini. Kažem, dosta sreće za njega, ali i za selekciju Srbije. Velika stvar za Srbiju bila ukoliko bi uspela da dođe do polufinala prvi put u istoriji kada je u pitanju mini euro. Pogotovo kada se uzme obzir kakav put je prešla reprezentacija kroz najtežu grupu na prvenstvu, grupu D. Izbačena je jedna Mađarska, igrala se nerešeno sa Češkom. A onda čini se najteži mogući protivnik u četvrtfinalu selekcije Kazahstana. Abdrasilov, tek jedna od tri selekcije koja je nekada osvajala ovaj mini euro uz Rumuniju i Rusiju. Abdrasilov, greška, Celin, može biti opasno, Tomčić kasni, ali stiže ipak momak sa brojem 2 na leđima da izblokira ovaj pokušaj. Pritisak Kazahstana u drugom poluvremenu i bitno je da Srbija pregura ovaj start nastavka, da ne primi gol, jer će imati svoje šanse kao što ih imala i u prvom delu. Vraća se u igru Karagulov, pored njega i Tigumbajev, a tu je i Kenze Gulov. Leteće izmene i u jednoj i u drugoj selekciji kako bi se održao visok nivo igre. Tigumbajev nije imao mnogo minuta na ovom prvenstvu, nije uspio da se upiše u strelce. Uglavnom je tu da uskoči kada se ključni igrači Kazahstana odmaraju. Tomčić dobije malo po nogama od Kenze Gulova. Sudija je pustio prednost, a onda shvatio da nema potrebe da Srbija nastavlja napad na takav način i dosuđen je prekršaj. Celin, Tomčić proturuje loptu kroz noge Ahmed Saripovu, ali nažalost Tomčića ona je otišla u aut. Milanov ovde bez mnogo problema. I dalje ne znamo šta se dešava sa Đakovićem. On je tamo pored aut linije, da li je spreman da se vrati, ne znamo. Tomčić, često možete vidjeti Tomčić je u ovakvim situacijama kada svojim dugim nogama uspe nekako da iščačka loptu. Mislim da je rukom igrao Pavlović. U pitanju ipak Nebojša desnica, nije toliko ni bitno. Bilo je igranje rukom, ali je bilo i povlačenje. Sada sve na sudijskom uverenju. Milanov pušta loptu da izađe u gol out. 6 minuta igre u nastavku za nama bez promene rezultata, 1-1 i dalje. Moraće da ponovi ovo ubacivanje lopte Siniša Milanov. Desnica. Ovo je prednost svakako Srbije kada se neko od fudbalera, da li desnica, da li Guberinić, da li Pavlović, zagradi i ostavi loptu, jer su fizički dominantni srpski internet, odnosno reprezentativci, u odnosu na Kazahstance. Guberinić iz daljine. Krenuo nešto ranije Radovanović, da nije, imao bi lepu priliku da postigne i drugi gol na meču. Klupa Kazahstana. Atantajev. Zagarganov. Atantajev. Grigorjev. Guberinić. Da li može sam protiv svih? Guberinić ima Tomčića na drugoj strani. Dobra asistencija, prilika za Srbiju. Fantastično je video Guberinića i proigrao Čedu Tomčića, ovaj šutirao. Bila je ovo dobra situacija da se dođe do vođstva. Gol u ovim trenucima bi mogao biti ključan i za jednu i za drugu reprezentaciju. Sve manje vremena do kraja. Ovaj pokušaj i Tigumbajeva nije bio previše opasan. Tigumbajev je morao se presili na klupu. Njegov drugi mandat na terenu prošao je poprilično nezapaženo, baš kao i onaj prvi.
izmeni na jednoj i na drugoj strani. I dalje nije poznato šta se dešava sa Marko Đakovićem. Padaju i jedni i drugi sada. Moguće je teren i dalje vlažan na nekim delovima. Desnica nije mogao bolje iz ove situacije. Marko Đaković bi mogao biti bitan faktor za Srbiju ukoliko dođe do penal serije. I Siniša Milanović u svakom slučaju kvalitetan golman, ali Đaković je momak koji je više branio na ovom prvenstvu i ima više te rutine i iskustva. Sada Milanov fantastično zaustavlja pokušaj Ahmed Saripova. Korner za Kazakstan. Darabajev. Celin. Guberinić se zagradio. Odložio loptu do Klajića, koji je prvi put, čini mi se, na terenu. Nekoliko minuta iza njega u igri. Abdrasilov. Nova odbrana Milanova. Suviše lako dobija prostor Ahmed Saripov na desnoj strani i suviše mu se lako otvaraju pozicije za šut. To ne bi smjelo da se dešava. Milanov je na sreću još jednom dobro intervenisao sredine igre u drugom poluvremenu. Atantajev. Abdrasilov. Celin u korner. Još jedan udarac iz ugla izvodi Darabajev. Tomčić se lepo postavio. Ništa do kontranapada za Srbiju. Natan Tajev. Abdrasilov. Natan Tajev. Ahmed Saripov. Opasan je kada ga pustite ovako. Prilika za Kazakstan. Milanov 2-1. Darabajev, kao da sam ga prozvao u prvom poluvremenu kada sam rekao da ga nema nešto u igri. Vidjeli ste kako je inteligentno postupio Darabajev. Milanov je uradio sve što je bilo do njega. Kazakstan vodi. 9 minuta do kraja. Ostaje sam na drugoj stativi i pogodio mrežu Milanova. Prvi pogodak za Dastana Darabajeva na ovom šampionatu, ali iz perspektive Srbije u najgore mogućem trenutku. Milanov. Moraće sada izabranici Rajka Andrića da krenu ofanzivnije, odlučnije ka golu protivnika. Nema mnogo vremena do kraja, ali nije ovo situacija koja ne može da se preokrene. Atan Tajev. Vodili su Kazakstanci protiv Bugarske i protiv Bosne i Hercegovine na kraju. U oba ta meča primali po gol i dueli su završeni bez pobednika. Ahmed Saripov. I ovde bi bilo lepo da dođe do tog pada koncentracije kod izabranika Vladimira Kravčenka i da Srbija izbori bar penal seriju. Celin, Guberinić, Celin, njegov udarac iz daljine. Pritom se okliznuo defanzivac Srbije i lopta je u autu. Izvešće taj aut Čedomir Tomčić. Celin. Guberinić. Milanov. Pa još jednom Guberinić. Dobar pas kroz sredinu. Pavlović je zagradio. Mora pazi na leđa. Radovanović. Dobio je udarac prilikom ovog šuta. Aut je za Kazakstan i Darabajev je nastradao u istoj situaciji. Očigledno cevanica od cevanicu. Može biti izuzetno bolno. Moraće brzo se pridigne Radovanović jer vreme neumitno curi. Darabajev izlazi. Tigumbajev na teren. Ovo je taj drugi pogodak Kazakstana na meču.
Milanov je ovde zatvorio dalje ugao. Međutim, dosta je vremena imao kapitan Kazakstana u ovoj situaciji. Udarac za Grgalova. Tomčić. Milanov. Da li će bar jedan od predstavnika regiona proći u polufinale? Crna Gora danas poražena od Rumunije 2-0. Bosna i Hercegovina od Češke 3-1. Pavlović rukom je igrao, igrač sa brojem 9 u selekciji Srbije. Moraju da budu koncentrisani do samog kraja srpski reprezentativci kako bi ovde došli do tog drugog gola, jer jedino tako mogu da ostanu i zadrže korak sa Kazakstan. Sada i izmena koja se očekivala, Radovanović će biti na golu, ali će pre svega pomoći svojim saigračima u fazi napada. Tomčić, desnica, Radovanović, ne, ipak je to Guberinić, pardon. Guberinić, Tomčić, moraju bolje da se kreću srpski reprezentativci u ovom napadu. Tomčić, Pavlović spetljao se, Celin prolazi i dalje Celin, štet, ponovo se okliznuo Celin u ključnom trenutku, dva igrača na drugoj stativi. Šteta što nije uspeo da uputi ozbiljniji pas. 5 minuta plus nadoknada do kraja. Ne baš mnogo vremena. Za Garganov. Atantajev. Desnica vrši presing. Guberinić pušta loptu u golaut. Celin. Guberinić. Tomčić, Celin, Guberinić, pa Tomčić. Ima još dovoljno vremena za Srbiju, nema potrebe da se žuri, da se šalju neki riskantni pas. U ovom trenutku pogrešio je desnica. Ove greške nisu baš poželjne u ovakvim trenucima kada imate zaostatak, jer će Kazakstanci sada iskoristiti situaciju i ukrasti pod znacima navoda još 20 ili 30 sekundi. Tigumbajev. Ništa od ovog pokušaja. Lopta nije izašla ipak van terena. Iako se bune reprezentativci Srbije. Za Garganov. Pokušaj šuta, bit će korner. Vidite kako je sada klizav teren. To je nešto što svakako ne odgovara ekipi koja juri rezultat. I iskusni su Kazakstanci, vidite kako svaki prekid naplate i puste da prođe određeno vreme pre nego što uopšte i priđu lopti. Darabajev za Garganov. Ponovo lopta za izabranike Vladimira Kravčenka. Atantajev, mora Pavlović da priđe kako ne bi krao vreme, golman Kazakstana. Tomčić iz prve, može biti opasno. Ponovo Tomčić, prilika je za Srbiju. Kakav klizeći start Abdula Silova. To nije dozvoljeno u mini futbalu. Abdula Silov beži sa mesta događaja i biće indirektan udarac i prilika za Srbiju. Gužva pred golom Kazakstana. Tomčić, tu je i
Radovanović da markira Atantajeva, prilika Guberinić, prazna je mreža bila. Bila je ova dobra situacija za Srbiju, ali udarac Guberinića nije bio dovoljno dobar. Atantajev je računao na šut Tomčića i zbog toga se bacio. Njegova loša procena nije koštala Kazahstance. Valiulin, Atantajev iz prve. Guberinić dobar u skoku, trebalo bi da lopta bude za Srbiju. Celin, Tomčić, Guberinić, ističe 39. minut, bit će nadoknade, samo je pitanje koliko. Tomčić iz prve. Bar još 60 sekundi ovde. Guberinić, Celin, Guberinić još jednom, mora biti oprezan, mora biti brži od Darabajeva. Prilika za Kazahstan, dobro je da nema gola, kako sada klizaju kao na ledu, fudbaleri jedne i druge reprezentacije, prilika, Guberinić iz drugog dolazi do lopte, mora da žuri. Radovanović, Guberinić iz prve. Teško će Radovanović dove lopte, aut je maksimum koji je mogao da izvuče iz ove situacije. 20 sekundi do isteka 40. minuta. Ovo je pokušaj Tajbisarova. Nije to bilo previše opasno. Guberinić. Dobra intervencija Tajbisarova. Guberinić. Ušli smo u nadoknadu. Tomčić. Celin. Greši Celi, novi aut. Moraju svi sada da idu pred gol Kazahstana. Jedan od posljednjih napada na meču, Guberinić. Tomčić. Guberinić. Visok blok Kazahstanaca, Guberinić greši. Karagulov, prazan je gol. Ali izuzetno klizavo, kao što vidite, Karagulov. Valiulin, ništa, da li ima vremena za još jedan napad? Ovde najbitnije bilo za Kazahstanca, potroše vreme. Guberinić, nova greška i kraj meča. Kraj meča, Srbije nije uspjela. Kazahstan je u polufinalu, šta se sada dešava? Milivoje Jovičić vrši pritisak na sudije, ali sve je gotovo. Kazahstan je u polufinalu i imaće priliku protiv Rumunije da ode i korak dalje. Sutra od 13 časova Engleska Češka, 14 časova i 15 minuta Rumunija Kazahstan. To su parovi polufinali. Polufinala Srbije ostvarila istorijski uspeh na mini euro i došla je prvi put do četvrtfinala, ali je tu završila takmičenje. Moglo je biti i drugačije da su iskorištene neke prilike. Ovako, Kazahstan je bio prisebniji u ključnim trenucima i pogodcima Darabajeva i Karagulova, prošao je dalje. Vidite i raspored sutrašnjih polufinala. Češka veliki favorit protiv Engleske, a bit će izuzetno zanimljivo u okršaju Rumunije i Kazahstana. Toliko za ovo druženje. Zakazujem novo već sutra od 13 časova. Moje ime je Nemanja Pavlović, a vi ostanite uz kanal RNS Sport. Pozdrav!